Uslijed čestih temperaturnih promjena pogoršano je zdravstveno stanje stanovništva. To je, tvrde epidemiolozi, dovelo do sve češćih virusnih oboljenja. Primjetno je pojačan dolazak pacijenata u zadnjih, možemo slobodno reći, mjesec dana u zdravstvene ustanove. Vjerovatno je posljedica prisustva virusa, veliki broj, zbog ovako blage zime i toplih dana. I ono što se dešava jeste da zaista ljudi dolaze sa temperaturama, sa kašljem, sa osjećajem opšte slabosti, malaksalosti, ponekad čak ima gubitak apetita, bolova u mišićima. Od 30. septembra prošle do 17. februara ove godine, od kada traje sezonsko praćenje gripe, povećan je i broj hospitalizovanih pacijenata na UKC-u Tuzla. Saznajemo u Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Kod većine pacijenata laboratorijski je potvrđeno prisustvo virusa. Trenutno se na Univerzitetskom kliničkom centru nalazi 29 bolesnika koji su hospitalizirani zbog simptoma influence. 19 pacijenata je hospitalizirano na klinici za infektivne bolesti, 5 bolesnika je smješteno u jedinicu intenzivnog liječenja klinike za anesteziju i reanimaciju, dok 5 ostalih bolesnika je raspoređeno na kliniku za plućne bolesti, na klinici za interne i klinici za dječje bolesti. Nažalost, do sada smo od početka sezone imali 4 smrtna slučaja, uglavnom radi se o osobama muškog spola. U liječenju virusnih infekcija antibiotik ne daje željene efekte, izuzev ako se virusna bolest produži duže od očekivanog, ističe doktorica Selmanović. Produžena virusna infekcija zahtjeva svakako posjetu ljekaru, neke dijagnostičke pretrage, vađenje laboratorijskih nalaza, možda snimanje pluća ili nešto i naravno uključivanje terapije, možda čak nekad upućivanje i u bolnicu, jer to je način kako se liječi. Nema potrebe da se dijete ili osoba koja nije opterećena drugim teškim bolestima dovodi u prenapučene zdravstvene ustanove gdje će sigurno biti izložena kontaktu sa mnogobrojnom koncentracijom virusa i bakterije gdje će se dodatno njeno zdravlje možda ugroziti. Pedijatri savjetuju da se sa posjetom ljekaru na simptome blago povišene temperature sačeka do 5 dana. Savjet roditeljima je da djeca unose dosta tekućine, čajeva i vode, da ih tuširaju mlakom vodom. Posjet ljekaru je potrebna u slučaju pogoršanja stanja.